Impulseval Sevojno, jedno od najuspešnijih privrednih društava u Srbiji, danas je obeležilo 42 godine postojanja i 15 godina od privatizacije. U jednoj i po deceniji investirano je 89 miliona evra i podignut obim proizvodnje sa 13,6 na 64 tone godišnje. Za 42 godine, prvo kroz valjonice aluminijuma, zatim Impuls Seval, prošle su generacije zaposlenih. Od 2002. kada je privatizovana kao deo Impola, ova fabrika beleži konstantan rast i razvoj. Proizvodnja hladnovaljanog programa dostigla je nivo instalisanog kapaciteta i iznosi oko 50.000 tona godišnje. Od ukupne ostvarene proizvodnje čak 96% se izvozi, i to na najzahtevnija tržišta, što u novcu iznosi oko 100 miliona evra. Najviše izvozimo na tržište Nemačke, na drugom mjestu je Italija, na trećem je Rusija, ali praktično izvozimo u sve zemlje Evropske unije i ove, da kažem, druge zemlje u okruženju. Nema nas jedino zadnjih godina na tržištu Amerike. Podizanje nivoa proizvodnje, kvaliteta proizvoda i zadovoljni kupci uslovilo je investiranje blizu 90 miliona evra u proteklih 15 godina. Benefit su osetili i zaposleni kroz uvećanje neto zarade. 2002. godine je bila 14.156, da bi recimo sa 31.12. bila 72.535. dinara, ove su zarade bez menadžmenta. Ljudski resurs svakako je jedan od osnovnih razloga uspešnosti jedne kompanije, ali i Impol Seval i čitavo društvo Impola suočeni su sa sve manjom ponudom stručnog kadra. Metalurzi i elektroničari su zanimanja koja su u ovoj industriji neophodna, ali deficitarna. U to treba sada, već sada, da ulažemo, da se štipendiraju ljudi, da polako dobiju ova saznanja, jer preko noći nećemo ljudi dobiti i ja mislim da pa buduće fabrike će upravo od ovakvog kadra da prosperiraju ili ne prosperiraju. Konstantan rast i razvoj Impola potvrđuje i podatak da će od 31. oktobra postati vlasnik i kompanije TLM Šibenik. Impol zapošljava 2300 ljudi, od čega u Sevojnu radi 676. Godišnji prihod kompanije je 700 miliona evra.